Ja sam Danijela Polugić, specijalista pedijatrije. Član sam tima ordinacije Centar savremene medicine. U ordinaciji vršim konsultativne preglede iz oblasti pedijatrije. Vršim preglede dece od najranijeg uzrasta do perioda adolescencije. Jedno od najčešćih pitanja roditelja u letnjem periodu jeste kako zaštititi kožu beba od sunca. Ukoliko je beba na moru, neophodno je da u tom najranijem uzrastu bude u hladovini. Neophodno je zaštititi isturene delove tela, one koji nisu pokriveni odećom, lice, ruke i noge. Sredstva koje se koriste za zaštitu kože bebe od sunca, to su kreme za sunčanje sa zaštitnim faktorom 50 i 50+, koje istovremeno štite i od štetnog dejstva ultraljubičastog zračenja zracima A i B. Pored krema za sunčanje, koje se nanose najmanje 20 minuta pre izlaganja suncu, a nakon toga se ponavlja na otprilike 2 sata, neophodno je i adekvatno oblačenje, odnosno nošenje zaštitnih šeširića, kapica i naočari. Za sva dodatna pitanja i konsultacije, kao i savete, javite se ordinaciji Centar savremene medicine.